Delegacija opštine Petrovac na Mlavi, predvođena predsednikom opštine Radišom Dragojevićem, nalazi se u trodnevnoj poseti Republici Sloveniji, tačnije Murskoj oblasti, opštinama Puconci, Radence i Murska Sobota. Pored delegacije opštine u poseti su i 19 poljoprivrednih proizvođača sa teritorije opštine Petrovac na Mlavi, koji su bili poljoprivredni rekorderi opštine. Predsednik opštine Radiša Dragojević i župan opštine Puconci, Nemec Ernest, potpisali su povelju o saradnji ove dve opštine i tako napravile prvi korak eventualnom bratimljenju ovih opština. Tokom jučerašnjeg dana delegacija opštine Petrovac na Mlavi i 19 poljoprivrednih proizvođača obišli su Kmetijsko-gozdarski zavod Murska Sobota, zatim Veterinarski zavod Murska Sobota i Pomorske mlekarne Murska Sobota. U opštini Puconci obišli su centar za reciklažu otpada, koji je jedan od najvećih u Sloveniji, osnovnu školu i novu sportsku dvoranu, u kojima je ugrađen centralni sistem korišćenja obnovljivih izvora energije, koje je finansirala Evropska unija preko projekata. Također su posjetili jedno od većih poljoprivrednih gazdinstava i na kraju dana učestvovali na okruglom stolu na kojem je bilo reči o fondovima Evropske unije. Župan opštine Puconci se po potpisivanju povelje obratio prisutnima. Da vam na kratko predstavim općinu Puconci, 107 kvadratnih kilometara, 23 naselja, 6400 stanovnika, koji se pretežno bave poljoprivredom. Neki su tu već vrlo visoko stigli. Sad smo mi podvrženi zakonodaji Evropske unije, tako da u poljoprivredi se mogu dobiti subvencije. To ćete vidjeti i u praktičnim primjerima popodne, jer ćemo ići na jedno domaćinstvo da vidite kako je u stvari, kako se to radi. Drugo, tu ovdje je ravninski del, tu je više poljedelstvo, se pravi proizvodnja kuruza, pšenice i drugih poljština. Ovo više je, mi kažemo, gorički del, pokrajina se zove Goričko, to je više voćarstvo, ali isto živinoreja, se pravi, tako da je sve nešto mešano. Imamo i nešto industrije. Kema Puconci, moguće već kdo čuo, je proizvodnja za gradnju kuća, za zaštitu protiv vlage i drugo. A onda imamo to što ćete vi danas vidjeti, centar za ravnanje s otpadcima Cero Puconci. To je kod nas, je to već što se smeće rade biznis, to je firma koja ima 80 zaposlenih. Sad je bila izgrađena druga faza koja je koštala većinu iz evropskih sredstava 23 milijuna eura, samo druga faza te izgradnje. Vidjet ćete šta se sve radi i kakve načrte, plane imaju za budućnost. Ne? Još puno toga se može napraviti. Planova je mnogo, novca je manje nego što je planova, tako da sad skončavamo mesni vodovod, se pravi da vodu dopelamo, jer je puno problema bilo zbog tih podnebnih promjena, vodu dopelamo u svaku selo. Sad se pravi od 23 naših naselja, od posljednjih 5 naselja se pravi mesni vodovod, tako da će to ove godine biti završeno. Grade se i na novo kanalizacijski sistemi u ovim ravninskim dijeloma, a za te otpadne vode, za gorički dio, predvidevamo da će biti individualne čistilne naprave, se pravi za svako gospodinstvo. Tu da opština po jednom gospodinstvu 1000 eura, a takav sistem košta, jedna takva naprava, 2500 eura. To nas vežaju nas zakonodaja, tako da tamo do 2020. godine bi mogli svi, sva gospodinstva i ove, sva domaćinstva i ove zadeve bi mogla imati rešene, oziroma bi moglo se ovo završiti.